A sada slikom idemo do naše ekipe koja je izašla na teren. Naša Jovana Daković ima i sagovornika. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro svim našim gledaocima. Kao što vidite, naša ekipa nalazi se ispred Muzeja Hercegovine. Večeras će ovdje u 17 časova biti upriličeno otvaranje 39. izložbe likovnih radova polaznika škole crtanje i slikanja centra Cambridge. Nešto više o tome reći će nam moj sagovornik, kustos Muzeja Hercegovine, Simo Radić. Dobro jutro, Simo, i hvala vam što govorite za Herceg televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Možete li nam reći nešto više o ovoj izložbi, koji je zapravo njen cilj i da li se ona prvi put održava u Trebinju? Ovo je samo jedna u nizu od izložbe koje smo realizovali u saradnji sa školom crtanja i slikanja centra Cambridge. Već centar Cambridge postoji 19 godina i primarni zadatak njegov jeste da funkcioniše kao škola stranih jezika, ali pri tom centru postoji i škola crtanja i slikanja. Možemo reći da je ovo prvi put da je ova selekcija radova u Trebinju. Inače, centar Cambridge organizuje izložbe ne samo u Trebinju, nego i u Bileći, pa čak i u Kotoru su gostovali nekoliko puta, jer to su radovi njihovih polaznika, u pitanju su djeca uzrasta od 6 do 18 godina. Sa njima rade profesor Jelena Uljarević u Bileći i Sandra Cumbo u Trebinju. Možete li nam reći odakle tačno dolaze mladi umjetnici i koja je to tema njihovih radova? Djeca koja su, da kažemo, ujedno i umjetnici i autori ove izložbe, ajde tako da je kažemo, dolaze iz Trebinja, Bileće i Berkovića. Teme su različite, zavisno je li od zadataka koje dobijaju na s tim časovima crtanja i slikanja, tako da imamo i pejzaže, portrete, mrtve prirode, zatim koriste opet i različite tehnike od crteža olovkom preko akrilnih boja, tempera, akvarela itd. Koliko je zapravo važno ovo za školu, 39. izložba po redu, škola je veoma uspješna? Prosto ovom izložbom se pokazuje istrajnost i kontinuitet ove škole u tom njihovom poslu da djecu edukuju, ne samo da ih uče stranim jezicima, već prosto i da razvijaju neke njihove talente i vještine koje imaju. Svakako ovo će biti samo jedno u nizu od izložbi koje će Muzej Hercegovine da realizuje u saradnji sa centrom Cambridge. Nadamo se da će se naša saradnja nastaviti i u narednim periodu narednih godina, tako da je to vjerovatno iduće godine u ovom periodu možete očekivati još jednu ovakvu izložbu. Hvala vam puno, Simo. Hvala vam. Eto, dragi gledaoci, kao što ste čuli, večeras od 17 časova možete vidjeti izložbu likovnih radova mladih umjetnika iz Trebinja, Bileće i Berkovića. To bi bilo sve za ovo javljanje. Studio.